Radio na TV-u. TV u radiju. Lijepe vijesti stižu nam iz karate kluba do Tuzla na takmičenjima u posljednjih nekoliko dana. Karatiskinja Stefani Krešić osvojila je zapažene rezultate, odnosno odnedavno je seniorska viceprvakinja države, a zauzela je 5. mjesto na 27. evropskom prvenstvu održanom tokom vikenda u Mađarskoj. O ovim ali ostalim aktuelnostima u klubu razgovaramo u nastavku našeg otvorenog radijskog programa, a naši gosti su Stefani Krešić, karatiskinja i trener u klubu Anto Krešić. Dobar dan, dobrodošli, čestitke za dobar sve dan, ovo. Dobar dan, lijep pozdrav vam i vašim slušalcima. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Kazala sam evo u uvodu samo kratko i osvrnula se na rezultate koje Stefani ostvarila tokom državnog ali i evropskog takmičenja. Izdvajamo prvo ovo evropsko, zapaženi rezultati 5. mjesto. Kako je sve proteklo, Stefani? Pa evo, što se tiče evropskog prvenstva, ja sam nastupila u kategoriji U21 plus 68 kg. Na tom takmičenju sam bila najmlađa u svojoj kategoriji. Našla sam se oči u oči sa takmičarkama koje su već osvajačice evropskih i svjetskih odličja. Ja sam imala izuzetno teške mečeve. Imala sam 6 mečeva. U prvim mečevima sam se našla sa predstavnicom Mađarske, gdje mi ujedno bio najteži meč s obzirom da je bilo dosta i pritiska od strane publike koja je navijala baš za nju. No evo, pobijedila sam i prošla dalje. U trećem krugu sam nažalost izgubila, odnosno u četvrtfinalu, meč za ulazak u finale. No evo, moja predstavnica, odnosno predstavnica koja me pobijela u tom meču, predstavnica Škotske, je prošla u finale gdje me uspjela odvući u repasaž da se borim za to treće mjesto. Prvi meč sam pobijedila rezultatom 6-0 protiv predstavnice Grčke i u tom zadnjem meču za treće mjesto sam radila protiv predstavnice Hrvatske koja je ujedno i prvakinja svijeta. Bilo je tu dosta i nepravdi i pehova od strane sudaca, no evo, peto mjesto je svakako veliki rezultat za mene i za našu domovinu. Svakako sam osjetila obraz naše domovine. Ja sam jako zadovoljna i svakako ovo je podstrek da se ide dalje. Treneru, šta vi možete dodati na sve ovo što je Stefani kazala? Ja moram samo podsjetiti i zahvaliti se što je izdvojila vrijeme da gostuje u našem programu, obzirom da ste kasno sinoć došli sa ovog takmičenja. Da, došli smo negdje oko 3:30 jutro. Kratko spava. Stefani je imala samo malo više vremena, ništa posebno. Da malo duže uspavam. Pa vidite nešto, evropsko prvenstvo samo po sebi, po imenu govori o čemu se radi. Tu ne dolaze slučajno neko da je banuo oko nekakav naš turnir. I čak i međunarodni turniri imaju svoj kvalitet, ali nije to. Evropsko prvenstvo došli su, znači, prvaci država koji imaju, pored tog prvaka država, mora imati svjetske i evropske medalje i mora biti rangirana na svjetskoj rang listi. Znači, radi se naprosto o ljudskim mašinama koje dođu da se pokažu u najboljem svjetlu. Mi smo zato spremali, radili smo mukotrpno 2 mjeseca. Stefan je inače iskusan natjecatelj koji je u prošloj godini definitivno najbolja seniorka i Bosne i Hercegovine i Evrope, maltene je bila po rezultatima i na rang listi i sve. Ona je, evo, mi smo već počeli raditi i seniorke plus 21, o tome ćemo evo posle i razgovarati. Što se tiče ovog evropskog prvenstva, ja kao trener sam jako zadovoljan, imao sam nesreću da naš savez nije na vrijeme uputio zahtjev za moju akreditaciju, ako sam ja svjetski licenciran trener. Došao do jedne greške administrativne, tako da Stefani morao sjediti sasvim drugi čovjek na klupi, što je svakako donijelo i umanjilo njoj mogućnosti da neke stvari odradi, jer ipak smo mi u koheziji, stalno radimo zajedno, znamo se kad pogledamo šta treba, tako da da ne nabrajam sad i ove sudačke i ovake i onake, lobiji su strašni, evropsko prvenstvo, svi hoće evropsku medalju. Mi smo mala zemlja koja u ovom trenutku nema baš tako velike sudačke autoritete kad je u pitanju ovakve manifestacije i šteta je, neka smo to imali,
Ali evo, nadam se u dogledno vrijeme da ćemo uspjeti napraviti i sudačke, a i političke autoritete, kada je pitan kada je Savjez Bosne i Hercegovine. Znači, ne možemo mi doći na ovakvu feštu, a da nema predsjednika Savjeza da ne sedi u prvom redu. Tako da, sve su to nekakve okolnosti koje dovede do medalje. Da se osvrnemo i na državno prvenstvo. Ej, prvo mjesto, opet Stefani, pripada vam, je li tako? Na državnom seniorskom takmičenju ja sam osvojila drugo mjesto, a u konkurenciji u 21 sam briljirala i osvojila prvo mjesto. Evo, što se tiče sada ili državnog seniorskog, tu su nastupile takmičarke koje su imale i više od 21 godine. Ja sam sa 18 godina uspjela doći do takve pozicije. No, evo, trener je spomenuo da sam već proteklih par godina briljirala u svojoj kategoriji, pa čak i u starijoj. Tako da je ovo svakako bio nastup gdje sam očekivala neku visoku poziciju. Svakako ovo je samo kvalifikacija za balkansko prvenstvo. Svaka čast na ovom talentu, na upornosti i na svem onome što se izalažeš i što izdvajaš svoje vrijeme da sve ovo ostvariš kao rezultat i da budeš dobar ambasador naše države, boga mi i grada, evo i kantona, kada su pitanje ovakva velika sportska takmičenja. Ostali takmičari, evo prilike da podsjetimo uglavnom koliko ste zadovoljni njihov rad i rezultati. Pa vidite, nešto, Karate klub do Tuzla na čelu sa mnom i upravnim odborom mnogo ulaže u ovaj sportski kolektiv, mnogo ulaže u perspektivne takmičare, tako da rezultati su neizostavni. Mi zadnje tri godine definitivno smo jedan od najboljih klubova u državi. Neću reći sad da je to među 5 ili 10, možda smo prvi ili drugi. A u 2019. definitivno smo najbolji klub i to pokazuju i priznanja koja dobijaju i takmičari i treneri i klub, tako da to je neminovno. Mi u klubu imamo sigurno 10-15 ovakvih takmičara koji su na putu, počev od konkurencije mlađih kadeta do seniora. Znači, a to će pokazati evo i vrijeme u narednom periodu, gdje ćemo mi, dolazi i federalna i državna, to sve plasmani za balkanska, za evropska, i vidjet ćete da se radi stvarno u izuzetnom kvalitetu. Radimo puno, trošimo mnogo novaca na tu priču, nađemo mi novce za njih, tako da svakako ta baza je jako dobra. Brinemo se, znači, o toj podmlatkoj bazi koju razvijamo i čuvamo. Pored ovoga, mi već evo vršimo upis u klubu. Vi znate da mi tradicionalno godinama obezbeđujemo besplatnu opremu za sve članove koji dođu u naš klub. Nabavili smo dva kombi vozila kao prijevozna sredstva koja prevoze naše takmičare na sve destinacije u Europi. To je opet olakšica roditeljima, ne plaćaju značajne prijevoze koji su daleko skuplji od jedne kotizacije koja je tam 20-30 eura i šta ja znam. Tako da, znači, napravili smo infrastrukturu koja je najbolja u državi i ona svakako sve ove godine pokazuje da je dobra i u narednom periodu svakako ćemo biti u kolu najbolji kada je pitanje Bosna i Hercegovina. Stefani Krešić ušao je u izbor od troje najboljih sportista BiH između nje, Larise Cerić i Amela Tuke. Dobila je priznanje za posebno ostvarene rezultate u 2019. godini. Dakle, zaista se evo primijeti sve ono što se radi i trud koji se ulaži u sport. Pa vidite nešto, mi smo očekivali da to bude čak i na našem kantonu, međutim, evo, svaka kuća ima svoj nekakav pravilnik po kojem možete imati jedan jedini rezultat i neko vas proglasi. Međutim, kad sam ja pogledao i pravilnik i sve ostalo, možda je bilo nepravično samo što su dva muškarca izabrana, pravilniku lijepo stoji da je jedan muškarac i jedna žena u izboru sportske kantona. E sad, ljudi koji odlučuju, odnosno komisija koja odlučila se da to da jednom kolektivnom, jednom pojedinačnom sportu. Međutim, njen rezultat, ako tražimo rezultat i pravilnik je rekao da je rezultat u pitanju, onda je to stvarno žalosno da neko bude prvak države, prvak Balkana, prvak federacije, prvak svjetskog kupa, peta u Evropi, treća na Mediteranu. Znači, nema niti jednog nivoa da nisi uzeo medalju i dođete u situaciju da u svojoj kući u kantonu ste drugi. Ili ste nikako. I dođeš na državni nivo i onda se ti porediš sa najeminentnijim sportistima stoljeća. I kažu, to je to.
Tako da, da, evo, vjerovatno je ovo problem o kojem će morati početi komisija razmišljati, koje se bave izborom sportista, ili da poštuju pravilnike, ili da nam kažu, nema pravilnika, mi to radimo odokativno i u buduće neka to tako teče. I da se možda nema potreba onda ni prijavljivati kad znamo naprijed kako se to sve dešava. Ja sam čak imao neke komentare sa Sportskim savezom i ukazao nekako nezadovoljstvo. Čak na njenoj onom priznanju koje je dobila piše juniorka. Znači, neko uopće nije propratio tu situaciju, kaže tehnička greška, pa je, ali rad te tehničke greške vi nju izvodite sa juniorka. Junior. Da. Najbolju seniorku Jugoslavije, što ne bi trebalo da se u Evropi vi izvodite kao juniorku, jer je znači tako i klasificirana u statusu koje je komisija radila. Ali evo, nama je bitan rezultat. Vama su rezultati vaši, niko oduzeti. Hvala njima svima koji misle o tome da treba nešto nagraditi, ali evo, neka to samo bude i korektno. Da se osvrnemo na ostale aktivnosti u klubu, ono što je također vrlo poznato i prepoznatljivo kada je u pitanju karate klubu, do jeste međunarodni karate turnir BiH Valentinovo 2020. I tu imamo naznake da će biti noviteta, nešto što će ipak da ovu priču digne na još veći i značajniji nivo. Pa da, evo, Tuzla i Kanton i Bosna i Hercegovina mogu biti ponosni zato što smo mi za 5 godina uspjeli napraviti najveći turnir u Bosni i Hercegovini, jedan od najvećih turnira u Evropi. Valentinovo se do ove godine zvao Valentinovo i posvećen je prazniku ljubavi, zato što evo, želeli smo da pokažemo da kroz sport širimo i takve emocije, ali evo, razvijanjem i stvaranjem vrhunskog kvaliteta i broja učesnika, broja država koji dolaze na naš turnir, Bosna i Hercegovina je odobrila karate klubu Duo Tuzla da u imenu Valentinova nosi ime države Bosne i Hercegovine. Time smo mi dobili priznanje da smo napravili zaista jedan veliki državni turnir i evo, svjedoci smo, znači, evo ovih dana da na portalu e-karate.ba gdje je sve provjerljivo za svaki turnir, mi već otprilike imamo 700 prijavljenih natjecatelja iz nekih 90 država. Mislim da se to završilo na nekih 10-11 država sa oko 1200 natjecatelja. Tako da je to vrh svih vrhova. Natjecanje će biti u sportskom centru Medan na 8 borilišta. To je jedina mogućnost gdje se može održati tako nešto. U suštini takav je turnir sad održan i na evropskom. Znači isti otprilike kapacitet 8 borilišta, 1200 takmičara je bilo. Naša težnja je bila da i Bosna i Hercegovina mora imati turnir po uzoru na Samobor, na Rijeku, Montenegro, Open i to. Zašto to mi ne možemo? Evo, ako ja imam volju kao tehnički organizator da napravim tako nešto u Bosni i Hercegovini, da imamo svoj brand, zašto to ne bi? Evo, srećom, i kad sam iz Bosne i Hercegovine mi je dao odobrenje koje sam tražio da tako nešto pokrenemo, idemo u tu priču, ona ide dobro, teče dobro. Evo, sve više i više nagrada i ove godine će seniorke i seniori Open imati izuzetno dobre nagrade, pa čak to sad spuštam na trenere, da se cijeni i rad trenera koji su evo u toj priči potpuno godinama izostavljeni. Suci imaju svoj status, oni imaju pravilnikom regulisano kako vrše nagradu kada je u pitanju takva vrsta natjecanja, međutim treneri su bili po strani. Evo ovog puta i treneri svakako će imati tri nagrade i svaki trener će imati kroz nekakvu beneficiju taj jedan nagradbeni dio gdje će znati zašto je došao na ovakvu vrstu natjecanja i bit će jedna zaista sportska vele gala gdje će se moći mnoga toga lijepog vidjeti, a pogotovo kažem kad dođe do ovog dijela gdje budu seniorke, seniori Open, tamo ide oko polovice dana kad bude otvaranje. A to ćemo svakako posebno pratiti kada se sve bude događalo u gradu, a da podsjetimo i na januarski, odnosno zimski seminar, polaganje za nova veća majstorska zvanja uz produžetak trenerske licenci, to je nekako opišto u sastavu rada kluba tokom sezoni godine uopšte. Pa da, evo, klub mora biti pismen. Mora imati ljude koji su stručni i ljude koji mogu po statutu i pravilima raditi neke poslove, pa to je posao trenera, posao ispitivača
i sve ostalo ono što se slede kada je pitanje infrastruktura. Shodno tome, mi u klubu i do sad imamo već kvalifikovane i trenere i sve, počinju od mene sa svjetskom licencom do Stefani Miroslav, kaže Vada i ovi koji su bili. Međutim, evo sad je došao na red ova mlađa ekipa koja se morala licencirati i trenerski ispitivački. Hvala Bogu, svi su završili to jako uspješno. Provjerio sam, tad smo mi bili na svjetskoj ligi gore u Parizu. Tako da i taj dio je uspješan. Što se tiče ovih koji su polagali za viša majstorska zvanja, njima izaći, znači na polaganja, ako ja nisam siguran da su ga zaslužili i da ga mogu položiti. Tako da prošlo je. I taj dio posla je završen. Malo smo Stefani zanemarili, nekako evo usmjerili smo pitanja onog što je više stručno za vaš komentar treneru. Evo, šta nam Stefani dalje radiš, koliko uspijevaš uskladiti sve svoje aktivnosti kada je u pitanju sport i školske obaveze, kako ti sve ovo uspijevaš realizovati? Pa evo, svakako jako je teško, jeli, sve i organizovati, s obzirom da sam evo i završni sam razred i sada me slijedi i matura i polaganje i modula, eksterna matura. Svakako sad mi dolazi i veliki turniri koje moram svakako se pripremati za to. No evo, ja imam mnogo motivacije i mnogo volim sve što radim, tako da mi nije to toliko teško kada sve lijepo organizujem. Svakako sada se vraćam svojim školskim obavezama, a i pripremi za nove velike turnire. Svakako, evo, ovaj tjedan nas čeka naš veliki turnir. Krajem februara nas čeka Premier Liga za seniore u Salzburgu i početkom marta nas čeka to Balkansko prvenstvo za seniore. Kalendar obaveza uveliko isplaniran, složen, samo treba da se realizuje baš onako kako vi planirate, da bude sve u najboljem redu i zaista naravno da nastavite tim koracima. Baš tako, Stefan ima izuzetno teške obaveze, ona spada u top 100 najboljih seniorki svijeta, to vam kaže da imate mogućnost da se borite preko ovih svjetskih liga 1 za očuvanje tog statusa na takvoj ljestvici, odnosno mogućnost da vas država pošalje na izborni turnir za olimpijadu koji će se držati polovicom godine u Francuskoj. Znači, to su obaveze koje htjeli vi, ne htjeli, htjeli trenirati, ne htjeli. Ako želite da ostvarite san svakog sportiste, onda je to svakako za nju jedan postojek i motivacija. Znam da njoj teško, ona uči nekad i po dva, tri ustanem, ona uči, stvarno je napadno. Ali evo, želja nam je da dođemo makar u poziciju, da odemo da se borimo za taj plasman za olimpijadu. Kad je već evo za sve ove godine uspjela skupiti te bodove, da ima mogućnost da ide na lige, borit ćemo svim silama da napravimo što bolje rezultat, da nas Bosna i Hercegovina pošalje u Francusku, da dođe do toga. A mi ćemo samo biti podrška nekako i medijski ovako uopšte kao sugrađani da propratimo sve to, poželimo puno sreće i dalje, evo uopšteno u radu i hvala što ste izdvojili vrijeme da prepričate sve ove aktivnosti, odnosno dio aktivnosti koje realizuje Karate klub Do. Bit ćemo evo dalje na vezi, odnosno pratit ćemo sve vaše aktivnosti i dalje i na taj način informisati sugrađane o svemu onome što je značajno za Karate klub Do iz Tuzle. Hvala vam puno. Hvala još jednom.